أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Prijevod ovih ajeta glasi: Ti reci, moj gospodar naređuje pravednost i koncentrišite svu svoju pažnju na Allaha u svakoj džamiji i pozivajte njega, pokazujući se iskrenim prema njemu u vjeri. Kako vas je on prvi put stvorio, tako ćete se poslije smrti vratiti. Jednu skupinu je on uputio, a jedna je zaslužila zabludu. Sigurno su oni ti koji su za prijatelje uzeli šejtane umjesto Allaha i oni misle da su pravilno upućeni. O djeco Ademova, uzmite svoje ukrase, to jest bogobojaznost, u svakoj džamiji i jedite i pijte, ali ne prelazite granice, sigurno on ne voli one koji prelaze granice. Danas Allah dželešanuhu vam je dao priliku da otvorite još jednu svoju džamiju. Iako je ova džamija završena već neko vrijeme, danas je zvanični otvor. Prvo je ovdje bila jedna napravljena prostorija kao da služi kao džamija, ali sada ste vi to pretvorili baš u pravu džamiju. I prelijepa džamija je znači napravljena sa velikim kapacitetom, znači da ljudi mogu prisustvovati. Molim dragog Allaha da svi oni koji su imali ikakve znači rada na ovoj džamiji, da ih Allah blagoslovi i da ispune zaista dužnosti, znači šta je prema jednoj džamiji. I svi oni koji su učestvovali, znači da Allah dželešanuhu im podari da zaista oni obožavaju svog gospodara, znači na takav način na kakav trebaju. I kao što su riječi blagoslovljenog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
da kogod izgradi džamiju radi znači blagoslova i zadovoljstva Allaha dželešanuhu, za povratak toga Allah dželešanuhu će izgraditi kuću u džennetu za njih. Kako god, izgradnjom džamije znači ne prestaje ta dužnost koju mi imamo prema toj džamiji, prema Allahu dželešanuhu. Činjenica je da osoba samo može znači potpuno postići Allahovo zadovoljstvo kada ispunjavaju svoje dužnosti i znači rade prema Allahovim naredbama. Kada oni ispune svoje dužnosti prema obožavanju, prema Allahu dželešanuhu i prema Allahovim stvorenjima. I kada ti ljudi znači daju prednost svojoj vjeri iznad svega ovo svjetskog. I kad oni zaista ispune svoj bejat kako to nalaže. Mi smo zaista blagoslovljeni da smo znači prihvatili imama vremena koji je bio pokorni sluga poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I uvijek znači zapamtite da vjerujete u obećanog Mesiju alejhi selama i da uzmete njegov bejat. To donosi velike znači dužnosti i odgovornosti na nas. I znači ulazeći u bejat sa obećanim Mesijom alejhi selamom, naše dužnosti se nisu završile, one su zaista se povećale. I kada ispunimo te dužnosti, jedino tada možemo biti znači primaoci tih svih blagoslova i obećanja koje je Allah dželešanuhu rekao obećanom Mesiji. I onda svi mi moramo da znači shvatimo naše dužnosti. Naša dužnost je da ova džamija bude puna sa njezinim znači obožavaocima, ljudima koji dolaze da klanjaju namaze tu. Naša je dužnost da živimo jedni s drugima sa mnogo ljubavi jedni prema drugima i da širimo poruku tolerantnosti i mira u cijelom svijetu. Naša je dužnost da znači proširimo u cijelom svijetu prelijepu poruku Islama. I uvijek je naša dužnost da se uvijek reformišemo kroz naše molitve. I također je naša dužnost da budemo znači u brizi kako da reformišemo naše buduće generacije. I tada jedino ispunjavamo sva prava prema jednoj džamiji. Dužnost prema džamiji. Jednom je obećani Mesija alejhi selam rekao: izgradite džamiju gdje god vi poželite da znači donesete poruku Islama. I znači izgradnjom ove džamije izvana vi predstavljate Islam. Također su neke komšije ovdje došli i oni su dali pozitivne komentare u vezi ove džamije. Iako ima sad mnogo ljudi koji dolaze u ovu džamiju i mnogo se znači pravi i zbog toga što ima mnogo ljudi i glasno je, ali jedan prvi komšija koji tu živi rekao je prije nekoliko dana: mi smo sretni što ste vi ovdje. Kako god, mi moramo da mislimo na naše komšije i znači ne trebamo da stvaramo nikakvu galamu koja je stvarno nepotrebna. Sve naše znači djela i sve što radimo treba to da sve bude legalno, ali u svakom slučaju kogod prođe ovim putem kraj ove džamije, znači to će im pokazati Islam. I znači ovo će da otvori također naše puteve tablika, propagiranja vjere, to jeste. I svaki Ahmedi treba da postane jedan primjer islamskog učenja. Ljudi bi trebali da vide da u ovom materializmu, ovome svijetu koji je pun materializma, postoje drugačiji ljudi koji su znači ljudi koji i dalje žive svoj normalan život kao i drugi, ali oni daju prednost vjeri iznad svega drugog. I da oni su naklonjeni prema čovječanstvu i da oni rade razne znači službe čovječanstvu. I onda kad ovo svjetski ljudi vide, jednostavno postaju vrlo znatiželjni i to otvara vam znači priliku da vi predstavite učenje Islama.
Znači svaki Ahmedi sada treba da praktični islam, znači to praktično učenje islama predstavi više nego ikad prije. I u ovim ajetima koje sam ranije proučio, Allah je predstavio u njima razne dužnosti vjernika koji dolaze u džamiju. Prvo znači uspostavljanje pravednosti, a u vezi pravednosti na drugom mjestu u časnom Kur'anu Allah kaže: nemojte dozvoliti da neprijateljstvo drugih ljudi vas usmjeri dalje od pravednosti. I osoba koja želi da uspostavi znači pravednost ne može da misli o drugoj osobi na negativan način. Znači osoba ne može da nešto radi da to bude znači štetno za druge. Mi moramo da sve radimo da drugi imaju koristi od toga. I kada osobe to rade, onda zaista to ostavlja vrlo dobar utisak na ljude koji su u njihovoj okolini. I ovo je nešto što otvara znači puteve širenja vjere. I znači prva uputa koju je Allah dao njegovim iskrenim vjernicima kada dolaze u džamiju jeste da jednostavno trebaju da ispune svoje dužnosti prema čovječanstvu. I najvažnije je da znači uspostave pravednost za sve. Kad Allah nam naredi da znači postupamo ispravno prema nemuslimanima, pa čak i prema svojim neprijateljima, onda kakva ljubav treba da postoji između članova zajednice, jednih između drugih. I kad se to razvije, onda Allah gleda na te ljude koji se tako ponašaju sa znači prelijepim znači i svojom milošću i svim blagoslovima. Kada takvi ljudi dođu u džamiju i da se mole Allahu dželešanu i da ga obožavaju, Allah dželešanu prima znači molitve tih ljudi. Kako god ako osoba non stop ima znači problem sa svojom suprugom, ne ponaša se fino prema njoj, uvijek je kritikuje, njegova djeca se boje njega, onda znači dobra djela tih osoba i šta radi u džamatu ili njegovo obožavanje i molitve prema Allahu dželešanuhu učenju njegovom, znači to nije primljeno od takvih osoba. I ovaj znači dupli standard jednostavno uopšte neće nikoga prevariti osim tu samu osobu, znači vara sebe da radi dobro. Znači ispravni vjernik i u privatnom životu i znači u javnom životu pravilno se ponaša, pravedno. I znači da li on bio u svojoj kući ili napolju, takvi vjernici znači imaju isti standard, isto ponašanje i to su ljudi koji će znači napuniti džamije sa svojim takvim djelima. I znači njihova srca su puna bogobojaznosti. I naša je dužnost da dođemo do ovog standarda. Drugim riječima, znači nemamo nikakve koristi ako napravimo džamiju i samo uđemo, brzo klanjamo u njoj i to je to. Kada postignete taj standard vjere, onda vi postajete kao jedno nevino dijete ispred Allaha dželešanuhu. I onda oni trebaju da budu sretni da oni su ti koji ispunjavaju znači dužnosti prema Allahu dželešanuhu, prema čovječanstvu. Znači ljudi ne trebaju da budu kao ponosni da dolaze non stop u džamiju, da rade neke obaveze za džemat i slično. I kao da smatraju da je to dovoljno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: oni koji ne ispunjavaju znači prava drugih i također ne ispunjavaju prava prema Allahu dželešanuhu, onda nemojte da se zavaravate. Zaista iskreni vjernik je onaj koji ispunjava znači sve Allahova naređenja, ali također se boji Allaha dželešanuhu. Mnogo je bogobojazna osoba. Allah dželešanuhu dalje kaže: ako
neko ne ispunjava njegova naređenja i ne ide putem ispravnosti i nije znači iskren u svojoj religiji i ne kaje se znači Allahu dželešanu za svoje greške, takvu osobu će šejtan da znači obuzme. Zaista dobro obratite pažnju da uvijek se znači Allahu kajete, da ste bogobojazni i tako. Znači, pogotovo u ovom materijalističkom svijetu ovo trebate dobro da obratite pažnju. Jedino tada možete da budete znači uspješni i jedino tada ćete postići Allahovu milost i blagoslove. Sada mi znamo da šta je doprinijelo znači padu islama, to su bili ljudi koji su pripadnici islama, ali njihov znači karakter je toliko bio znači nisu se ponašali prema Allahovim uputama. Njihova znači obožavanje je samo bio kao neki show za druge i znači njihove dužnosti prema Allahovim stvoriteljima, znači oni nisu stvorenjima nisu znači ispunjavali. Ali su oni nastavili da grade džamije i dan danas oni izgrađuju te prelijepe džamije. Sada u Pakistanu znači oni pokušavaju da ruše Ahmedi džamije. I jednostavno ne žele da džamije Ahmedi muslimana izgledaju kao njihove džamije. Znači Ahmedi džamije ne smiju imati mihrabe, ne smiju imati znači munare, ali Allah dželešanuhu njima ne daje ove iskrene znači vjernike. Oni znači progone Ahmedi muslimane i oni znači s tim smatraju da će dovesti Ahmedi muslimane na pravi put sa tim svojim progonima. Također mnogo prije ovog vremena to je bilo stanje u džamijama, znači ljudi su dolazili u džamiju onako, ne zaista da ispune svoje dužnosti prema svom gospodaru i njegovim stvorenjima. Vrlo je rijetko bilo naći ispravnog vjernika u tim džamijama. Jednostavno to je počelo da se spušta, jer je to bilo određeno. Znači časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao nama i znači usmjerio našu pažnju na to da će se desiti. On nam je također rekao da će poslije tog mračnog perioda doći svjetlost uz obećanog Mesiju alejhi selama. I uz naš bejat koji smo znači dali ovome iskrenom slugi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda mi ćemo znači da uvijek da uzmemo prednost svoje vjeri iznad svega ovo svjetskog i da znači se ponašamo prema Allahovim naređenjima i moramo zaista povesti veliku pažnju našim djelima i moramo zaštititi svoje džamije da ne postanu u tom stanju kakvom su stanju džamije drugih. Hazreti Ali radijallahu anhu u vezi ovoga kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će vrlo brzo doći vrijeme kada ništa od islama neće ostati nego njegovo ime i ništa od Kur'ana neće preostati osim njegove riječi, njegov tekst. A džamije tog vremena će izgledati napunjene, ali u njima neće biti upute. A njihovi učenjaci će znači biti najgore osobe pod ovim nebom. Nemiri će znači od njih potjecati i njima će se također vratiti. I ovo je zaista što mi vidimo trenutno u mnogo muslimanskih džamija. Znači, mi što vidimo na današnjici da se dešava, to treba da nas učini da budemo oprezni. Oni znači nemaju ništa osim nemira. I znači njihov trud je da ruše munare naših džamija. I znači oni i ne govore da su to džamije. I oni govore da mihrabe moraju da ruše. Znači ovo
je nikakva služba na njihovoj vjeri, ni pravednost koju vjera nalaže. Ali je ovo znači lekcija za sve nas, kako mi trebamo da ispunjavamo svoje dužnosti prema našim znači bogomoljama i kako trebamo da ispunjavamo naše dužnosti prema Allahovim svim stvorenjima. Mi smo ti koji moramo da uspostavimo reputaciju Islama ponovo, na način na koji obećani Mesija znači opisuje stanje muslimana je zaista strašan. I zaista kako je on to opisao, mi vidimo stanje muslimana da je takvo. Ali mi moramo da informišemo svijet, iako vide muslimane i muslimansku sliku na takav grozan način i smatraju da su muslimani znači nižeg stepena nego životinje, da moramo informisati da spas svijeta leži u učenju Islama. I mi moramo imati potpunu znači hrabrost i reći svijetu i uputiti ih znači da se jednostavno moraju pasti Allahu dželešanu na seždu da bi dobili blagoslove. Neka mlada osoba me upitala kako da mi znači se suprotstavimo ovakvim ljudima koji znači jednostavno prave smijeh od nas i znači na naš račun se ismijavaju. Ja sam mu rekao da trebaš da budeš vrlo samo uvjeren i hrabro da kažeš takvim ljudima da spas je u našim znači rukama, to jeste zbog toga što smo mi prihvatili tog obećanog Mesiju koji je bio znači najpokornija sluga Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio poslan svijetu da donese znači svjetlost njima i koji je znači poslat od Allaha dželešanu da ponovo znači preporodi učenje koje nam je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I trebamo im reći da jednostavno uz njega mi ćemo dobiti blagoslove i ovog i budućeg svijeta. Trebamo upozoriti ljude da samo uspjeh ovo svjetski jednostavno nije dovoljan, jer život poslije smrti je vječan. I ako ljudi odu praznih ruku na taj svijet, onda će morati da se znači da prođu kroz znači kaznu Allaha dželešanuhu. Allah najbolje zna kako će da se ponaša prema takvim ljudima. Ali trebamo dobro da zapamtimo kada upozoravamo ljude u vezi ovoga na ovakav način, onda naša svaka riječ i naše djelo trebaju da budu u istom znači stepenu našeg života. Način našeg obožavanja treba da bude znači ogroman. Način na koji mi ispunjavamo znači naše dužnosti prema Allahovim stvorenjima također treba da bude ogroman. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže u vezi ovog stanja: u trenutnom stanju znači visoki morali znači muslimana ne postoje ili su se smanjili, tako kaže. Dalje govori iskrenost, znači način na koji opisuje se jedna iskrenost, predanost prema Allahu jednog vjernika, znači obećani Mesija kaže to je izgubljeno trenutno. Allah je sada odlučio da se ponovo ovo preporodi. Onda mi trebamo da budemo zahvalni Allahu zato što smo uz toga kojeg je Allah poslao da ovu misiju ispuni. Muslimani imaju znači veliki dio u tome zašto drugi napadaju islam i znači muslimane sa svih strana, zbog toga što su dozvolili da njihovo znači vjera, njihovo islamsko učenje nestane. Da su bili znači zajedno i znači da su zadržali to pravo islamsko učenje, niko se ne bi usudio da znači napada islam. Ali na današnjici mi smo ti koji moramo uspostaviti tu lojalnost Allahu dželešanuhu, kao što je to obećani Mesija nam rekao. Mi smo ti koji moramo da ispunimo svako Allahovo naređenje sa najvećom iskrenosti.
Mi smo ti koji moramo da širimo ljubav u svaku direkciju i da uklanjamo mržnju. Mi smo ti koji moramo da imamo znači potpunu vjeru u Allaha dželešanu, jer Allah dželešanu je taj koji je svemogući. Na današnjici islam je jedina ispravna religija koja će znači da jednostavno pobjedi, i zbog ovoga mi moramo znači sve svoje mogućnosti da koristimo i da postanemo oni zaista ispravni i iskreni pomoćnici obećanog Mesija alejhi selama. Ovo je znači određeno od Allaha dželešanuhu, iako Bog da znači sva obećanja koje je Allah dao obećanom Mesiji će da budu ispunjena. Ako mi budemo pomoćnici znači u ovoj misiji, onda Allah dželešanuhu će nam podariti blagoslove. Ali ako mi ne učinimo ovaj progres, onda Allah dželešanuhu će podariti druge ljude obećanom Mesiji alejhi selamu koji će da to ispune. Ali u svakom slučaju ovo će da bude ispunjeno. Znači taj posao. I znači gdje god mi osjetimo da imamo nedostatke, mi moramo da ih uklonimo. Obećani Mesija kaže da je ovo vrijeme gdje ljudi jednostavno misle vrlo visoko o sebi, jednostavno su arogantni, imaju ego, vrlo ponosni, vrlo su naklonjeni prema svom nekom uspjehu. S druge strane, znači iskrenost, pobožnost su napustili totalno. Znači vjera prema Allahu je to i da se dobro radi nestala, a sada je Allahov plan da to ponovo uspostavi. I znači nestala su dobra djela, dobrota, a zlo se je povećalo. To obećani Mesija kaže. Kako god, Allah dželešanuhu, koji je najmilostiviji, neće dozvoliti da njegovi ljudi propadnu. I sada je, znači, odlučio da će dobrota da se poveća, a zlo nestane. Onda mi zaista moramo se preispitati da li mi zaista ispunjavamo ono što je misija obećanog Mesija alejhi selama. Da li, znači, radimo sve od sebe da zlo otklonimo? Da li radimo sve od sebe da, znači, uspostavimo dobra djela? Da li mi zaista dajemo sve od sebe da postignemo zaista onaj namaz koji je potreban za ovo? Da li, znači, sve da bi mi radili dobro, to mora da dođe kroz Allaha dželešanuhu, da mi imamo tu, znači, moć da radimo dobro. Da li mi, znači, radimo na tome da uspostavimo tu milost Allaha dželešanuhu? To samo možemo postići kada jednostavno mi se predamo svojom Allahu dželešanuhu kroz svoje molitve, kroz svoja dobra djela. Jedino to možemo da postignemo. Znači, sve ostalo je bespotrebno. Onda dobro se preispitati moramo zaista se pokajati Allahu dželešanuhu. I konstantno moramo uspostaviti svoja djela prema onome čime je Allah zadovoljan. Znači, obećani Mesija kaže, iskrenost je zaista nešto što moramo imati da bi mi postigli dobra djela. Allah dželešanuhu je rekao da biti iskren i pobožan ili pokoran Allahu se zaista nalazi u onim ljudima koji se totalno predaju Allahu dželešanuhu. Oni koji uzmu, znači, Allaha za sebe, onda Allah postaje njihov. Ali uzmu samo Allaha, znači Allah je njima na prvom mjestu. Ovo je, znači, zaista princip koji moramo usvojiti. Kad mi ne ispunjavamo naše dužnosti prema Allahu dželešanuhu i onda se okrenemo i kažemo Allah ne prima naše dove. I neki ljudi su nekako se zbog ovoga ponašaju kao negativno. Onda takvi ljudi trebaju jednostavno da se preispitaju da li oni zaista ispunjavaju dužnosti prema Allahu dželešanuhu. Allah je, znači, vrlo, vrlo milostiv. I ako mi non stop imamo neke greške, Allah nastavlja da nam, znači,
daje nafaku i blagoslov. I znači, mi moramo da se preispitamo kako da ispunimo dužnosti prema Allahu dželešanuhu. A prvo je to da mi ispunimo naše dužnosti u našim, znači, molitvama i obožavanju Allaha dželešanuhu. Mi smo ispunili, znači, napravili ovu džamiju, onda ispunite dužnosti prema toj džamiji. Jedino dolazite u ovu džamiju da ispunite svoju dužnost prema Allahovom obožavanju. Obećani Mesija nam kaže, Allah dželešanuhu je rekao da sam stvorio džine i ljude da me obožavaju. Zaista, da bi ovo uspostavili, ne možemo to uspostaviti bez velike, ogromne ljubavi prema Allahu dželešanuhu. Znači, ljubav koja nije jednosmjerna, ljubav koja postoji između obožavaoca i njegovog stvoritelja. Znači, moramo zaštititi svoje namaze sa konstantnom koncentracijom. Jedino ovo možemo postići kad zaista volimo Allaha dželešanuhu. I to je jedna velika, duboka, intimna ljubav koja ne postoji prema nikom drugom. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ne idite pred Allahova vrata samo kad vam je potrebno, kad ste u nekoj teškoj situaciji. Uspostavite tu ljubav non stop, znači. To je nešto što Allah mnogo voli. I takvi ljudi moraju totalno biti, znači, poslušni svim Allahovim naređenjima i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Vrlo je potrebno da volite Allahovog poslanika i da ste mu pokorni. Onda Allah dželešanuhu podaruje njegovu ljubav. A kada se to, znači, oba dvije te ljubavi, ljudska i Allahova, spoje, onda mi ne možemo, znači, da shvatimo koliku milost Allah dželešanuhu stavlja na takve ljude. Zapamtite da Allah dželešanuhu, kao što je navedeno, običan Mesija kaže, nas je stvorio za njegovo obožavanje. I jednostavno Allah je stavio u nas da mi smo uvijek naklonjeni prema tome. Zato onda nemojte da živite kao životinje, na primjer ljudi koji su se totalno odvojili od svog gospodara i njima je samo važno da jedu, spavaju i uživaju. Allah obraća veliku pažnju onima koji praktikuju, a nisam stvorio džine i ljude osim da me obožavaju. Znači, i ti ljudi koji to praktikuju i to sebe reformišu prema tome, Allah dželešanuhu je, znači, vrlo pažljiv prema njima. Obećani Mesija kaže, naše obožavanje je, znači, veliki i krajni objektiv našeg života, cilj našeg života. Obećani Mesija kaže, mi ne znamo kada će smrt da nam dođe. I znači, ako je Allah nas stvorio da ga obožavamo, onda mi to trebamo da ispunimo tu dužnost prema Allahu dželešanuhu. Svijet ne treba da bude vaš centar i centar vašeg truda. I obično mi se kaže, ja ovo non stop ponavljam, jer prema mome, znači tome, da obožavanje Allaha je najveći naš cilj. I ovo je zaista što ljudi jednostavno zapostave. Ovo ne znači da vi ostavite svoje ovosvjetske biznise, svoje supruge i ovosvjetski život. Islam ovo ne dozvoljava. Znači, osoba mora da živi svoj život, ovosvjetski, ali također mora da, znači, mora da ispuni svoje dužnosti prema svojoj supruzi, djeci, prema Allahovim stvorenjima, ali također mora da ispuni dužnosti prema Allahu dželešanuhu. Islam, znači, običan Mesija kaže, ne odvaja čovjeka od ovog društva. Znači, Islam čini ljude da ne budu, znači, lijeni. Islam uči ljude da budu aktivni. Onda, znači, vi morate da radite svoje poslove vrlo, znači, predano. Prenosi nam se u hadisu da osoba koja ima, znači, zemljište, a ne koristi je za agrokulturu, znači ne iskorištava to zemljište, bit će odgovoran Allahu dželešanuhu. Zašto nije iskoristio to? Ako neka shvata da treba da se totalno odvoji od ovog svijeta, to je pogrešno. Ali morate da budete samo u tom smjeru gdje sve što radite je da zadobijete Allahovo zadovoljstvo.
I obećani Mesija kaže non stop to ponavljam, ne zaboravite koji je zaista, koja je svrha vašeg znači života. Ako ste znači došli u bejat sa obećanim Mesijom alejhi salamom, a zaboravite koja je svrha vašeg života, onda taj bejat nema nikakve koristi. I te riječi ne nose nikako značenje. Onda svaki Ahmedi neka razmisli u vezi ovoga. I onda trebaju da razmisle koliko minuta u danu provedu u tom obožavanju svog gospodara. Da li možete znači da ispunite svrhu svog života samo da klanjate namaz za nekoliko minuta, a ne znate ni šta učite u tim namazima. Allah nam nije zabranio da se mi bavimo ovo svjetskim životom. Zaista Allah očekuje od iskrenog vjernika da znači dotakne i na ovom životu veliki znači uspjeh. Da li to bio njihov biznis, da li to bio njihova zemljoradnja, šta god to bilo na ovom svijetu. Allah želi da se trud uloži na to, ali uz to Allah dželešanhu također kaže, iako ste znači zauzeti svojim ovosvjetskim životom, nemojte da zaboravite koji je znači svrha vašeg života i nemojte da znači ostavite svoje namaze. I ako ste izgradili džamiju, nemojte samo da se divite jednom fizičkom izgledu te džamije. Zaista ljepota džamija je u onima koji dolaze u nju, u tim ljudima i njihovim znači molitvama, u njihovim znači bogobojaznosti i pravednosti. Zaista kada se to sve ispuni, ti ljudi se smatraju iskrenim vjernicima. Allah dželešanhu prema tim ljudima kaže, tim iskrenim vjernicima, oni se drže vrlo čisti iznutra i fizičko njihov izgled je čist. Generalno je rečeno da oni koji znači klanjaju i njihov fizički izgled da treba da bude čist i da uzmu abdest prije svakog namaza se treba da uzme, jer taj vanjska ta čistoća jednostavno doprinosi unutrašnjoj čistoći osobe. I jednostavno osoba kad uzima abdest jednostavno postaje osvježena i onda jednostavno cilj za njihov namaz je prisutan ili kao pozornost na namaz. Onda također Allah nam kaže pijte i jedite, ali nemojte da pregonite. Ovo je znači generalno da vjernik ne treba da pretjeruje ni u nošenju nikakvih, da pije nešto previše ni da jede. I zbog toga kad to ne prekršavaju tu jednu mjeru, onda osoba je zdrava i osoba može da obožava svog gospodara. Na drugom mjestu kaže svrha jednog vjernika je ne samo da pije, da jede i da spava. Kao što je Allah dželešanu to spomenuo, to životinje tako žive svoj život. Također sam spomenuo ranije u vezi ovoga što je obećani Mesija alejhi selam rekao. I znači kao što sam spomenuo ranije, nemojte samo da vaš cijeli cilj bude ovosvjetski, znači budite oni koji prepoznaju koja je svrha vašeg života. Iskreni vjernik znači radi ovosvjetske stvari, ali se ne preda njima da totalno zaboravi da je vrijeme namaza i vrijeme obožavanja gospodara. Kada je vrijeme namaza, trebate da jednostavno svo razmišljanje o ovosvjetskom se završava. I sada oni predstavljaju sebe ispred svog Allaha dželešanhu i oni znači klanjaju svoje namaze na takav ispravan način gdje ispunjavaju svoje dužnosti prema Allahu dželešanhu. Ne da to se brzo klanja, radije trebamo da je klanjamo taj namaz na najodličniji način. I kako se fizički očistimo, također mi moramo da očistimo naše srce sa bogobojaznošću. Allah dželešanu je rekao, zaista dozvoljeno vam je da jedete i pijete i sve što je čisto i što je znači halal, to je stvoreno Allah je to stvorio za čovjeka i znači dozvoljeno im je. Znači Allah ne voli one koji
prekrše ono što je Allah dao dozvoljeno za nas. Znači, sve je dozvolio, što je god dozvoljeno možemo, ali u isto vrijeme ne možemo da zapostavimo drugu stranu, svrhu našeg života, to jeste obožavanje Allaha dželešanuhu. Ljudi kažu zašto 5 molitvi je nama znači propisano, kao na današnjici to je vrlo teško. Kako god Allah dželešanuhu kaže da ovo nije teško. I znači tada ljudi ako smatraju da je 5 dnevnih namaza teško obavljati zbog ovo svjetskih njihovih zauzetog znači rasporeda, onda su oni prekršili tu što je spomenuto ranije. I oni znači tada s tim zapostavljaju Allaha dželešanuhu. I kad osoba znači pomjera sve to, onda se oni udaljuju od Allaha dželešanuhu. Ako Allah postane nezadovoljan s nekim, onda su oni zaista izgubljeni. I takvi ljudi mogu reći, tvrditi oni su muslimani, ili oni su Ahmedi, oni su dali bejat kao prema instrukcijama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako god njihova djela čine da oni znači na sebe donesu nezadovoljstvo Allaha dželešanuhu. I znači Allah je dao takav balans da znači osoba može da se bavi ovim svijetom, ali također mora da bude jedan balans između ovosvjetskog života i njihove vjere i obožavanja Allaha dželešanuhu. I znači ne trebamo da prekršajemo znači te Allahove limite koje nam je dao. Ali zaista iskreni i pravi vjernik uvijek daje prednost svojoj vjeri iznad ovosvjetskih stvari. Ali i također kad ta osoba da prednost vjeri, Allah dželešanuhu otvori takve puteve znači za tu osobu i blagoslove u svakom znači pogledu njegovog života. Onda osoba koja živi prema naređenjima Allaha dželešanuhu i pokušava da znači postigne visoki standard u svojim namazima, onda uz Allahove blagoslove njihove ovosvjetske potrebe su također ispunjene. Neke osobe znači ta nekakva želja za ovosvjetskim znači samo se povećava, to je u poređenju kao jedna vatra koja se ne smanjuje. Ako osoba ostane čvrsta u svojoj vjeri, onda ta žudnja za ovosvjetskim stvarima jednostavno ne postoji za njih. U drugom smislu to je kao jedna vatra, ako ste samo predati na taj ovosvjetski uspjeh, to je jedna vatra koja se ne može ugasiti. I takve osobe ništa ne dobivaju na ahiretu, što je znači jedan vječni život. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ljudi koji vjeruju u Allaha i sudnji dan, to su ti ljudi koji znači dolaze u džamiju ili pune džamije. I znači mi trebamo da budemo takvi vjernici koji znači pune džamije i ti ljudi su koji kad klanjaju jedan namaz, oni onda iščekuju taj sljedeći namaz. Znači svrha izgradnje džamije jeste da ih napunimo ljudima i ovo je način na koji to možemo da uradimo. Poslije izgradnje ove džamije, znači dužnost lokalnih džamatlija da drže ovu džamiju ispunjenu vjernicima i to je način na koji će dobiti blagoslove Allaha dželešanuhu i tako će da sebe reformišu i tako će da reformišu svoja potomstva, da budu znači uz Allaha dželešanuhu, da jednostavno imaju tu konekciju za Allaha dželešanuhu. U drugom slučaju ove svjetske znači želje će učiniti našu djecu da se odmaknu od vjere. Vrlo je važno da i znači povežemo sa džamijom, da budu znači da budu povezani sa svojom vjerom od ranog djetinjstva. I ovo je dužnost i majki i očeva. I kao što sam ranije rekao, znači otvaranjem ove džamije više će ljudi znači da sazna u vezi islama
i ove džamije također i novi putevi tablika se otvaraju sa ovim. Imat ćete više kontakta, znači. I onda je dužno svakog Ahmedi muslimana da iskoristi, da ima koristi od ovoga i da šire, znači, poruku Islama i Ahmedijata. Obećani Mesih alejhi selam je rekao, trenutno naš džemat je u velikoj potrebi, znači, da izgrađuje džamije, jer su tu Allahove kuće. U bilo kojem gradu ili selu kada uspostavimo džamiju, možete da znači smatrate da temelj uspjeha džemata u tom mjestu je, znači, započet. Ali uslov ovog uspjeha jeste kada izgradite džamiju, vaše namjere trebaju da budu iskrene i jedino se te džamije prave radi Allahovog zadovoljstva. I kao što je obećani Mesija rekao, znači, izgradnjom džamije temelj uspjeha džemata je, znači, započet. Ako Ahmedi ovdje, znači, se trude sa iskrenošću i poprave standarde svog obožavanja, znači svoje molitve i veze sa Allahom dželešanuhu, i onda možemo da smatramo kad ovo ispune, znači ove uvjete, da Allah dželešanuhu će da, znači, podari uspjeh i ovom džematu ovdje. Znači, nastavite da uzdižete stepen svog obožavanja i svoje iskrenosti i također potrudite se da ovo prenesete na svoja potomstva. I kroz ovo ćemo, znači, vidjeti transformaciju onih ljudi koji su se, znači, utopili u ovaj svjetski život. Obećani Mesih alejhi selam je rekao, prava ljepota džamije nije u fizičkom izgledu te džamije. Zaista je to u onim koji dolaze da obožavaju Allaha u njoj i njihovoj, znači, iskrenosti. Da Allah dželešanu podari svima da ispunjavaju svoje molitve sa iskrenošću i da napune ovu džamiju. Da Allah dželešanu prihvati naše molitve i naš, znači, obožavanje, naše obožavanje. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر